George Michael umro je mirno u svom domu, saopštio je njegov publicista. Rođen kao Yorgos Kyriakos Panayotu, postao je svetski poznat kao deo dueta Vem 80. godina prošlog veka. Karijeru je nastavio kao vrlo uspešan solo pevač. Za nepunih 40 godina rada osvojio je 2 Grammy nagrade i prodao više od 100 miliona albuma. Album Make It Big zabeležio je 600-struki platinasti tiraž u Americi. Na vrhu top liste bile su pesme Wake Me Up Before You Go Go, Freedom i Careless Whisper. Imao je problema sa alkoholizmom i narkoticima, što je uzrokovalo i druge zdravstvene probleme. Tokom ove godine najavio je da se vraća karijeri. Početkom meseca objavljeno je da radi na novom albumu. Kolege i poštovaoci izrazili su šok i tugu nakon vesti o smrti Georgea Michaela. Bio je tako sjajan talenat, tako sam tužna. Takav neverovatan pevač i divno ljudsko biće, suviše mlad da nas napusti, samo su neki od komentara na društvenim mrežama. Porodica želi da se njihova privatnost poštuje i neće biti nikakvih izjava u ovom periodu, navodi se u zvaničnom saopštenju.